Deca od malih nogu treba usmeravati ka sportu. A jedan od načina je i edukacija đaka. Olimpijski komitet Srbije pokrenuo je novu akciju. Na startu nove školske godine kupite sveske sa grbom olimpijskog tima Srbije, sa likovima sportista i maskote Srećka, koja je maskota našeg olimpijskog tima. Kupovinom ovih proizvoda u Maxi ili Tempu podržavate olimpijski tim Srbije na putu ka Riju. Iz ovih svezaka možete naučiti razliku između olimpijade i olimpijskih igara i da se podsetite naših uspeha iz Londona 2012. godine. Pratite Facebook stranu Olimpijskog komiteta Srbije, odgovorite tačno na pitanja i najbrže među vama čekaju vrlo vredni pokloni. Uz vašu podršku smo jači i možemo više. Pobeđujemo zajedno. U Maxi supermarketu Alonso u Beogradu zvanično je počela kampanja Dinar za olimpijce, koja će trajati do 10. septembra. Kupovinom određenih proizvoda kao što su školski pribor, jastuci sa motivima olimpijskog tima Srbije, Nesti, Rosa i Jafa, direktno se pomaže sportistima. Deo sredstava namenjen je kupovini opreme i poboljšanju njihovih uslova za treniranje i takmičenje u predolimpijskoj i olimpijskoj godini. Članovi streljačke reprezentacije Ivana Maksimović-Anđušić i Zorana Arunović, kao i plivač Ivan Lenđer, družili su se sa kupcima i decom. Ovakva akcija do sad nije bila organizovana, ali eto, svi smo dobili naravno sveske sa svojim likovima. I opet mogu samo da kažem jedno veliko hvala što nam pružuju podršku na našem putu ka olimpijskim igrama. Posebnu pažnju privukao je školski pribor. Kao što to već godinama rade poznati fudbalski klubovi Manchester United, Barcelona ili Real, Olimpijski komitet Srbije počeo da promoviše naše asove, ne samo na sportskoj opremi. U Maxi u Tempu prodaju se sveske, bojice, flomasteri i blokovi za crtanje sa simbolima olimpijskog tima Srbije i sa fotografijama naših šampiona u različitim sportovima. I to nije sve. Ja sam jako srećna i ponosna što sam deo cijele ove kampanje, zaista Maxi i Olimpijski komitet mislim da su radili pravu stvar. Jako sam ponosna što mogu biti lik sa jedne od svezaka iz kojih mališani mogu da uče i nadam se da ćemo biti neka vrsta idola baš za njih da budu kao i mi, dobri u školi i u sportu. Sveske sadrže edukativne poruke o olimpijskim vrednostima, objašnjenja šta su olimpijske igre, ko su najuspešniji olimpijci, šta predstavljaju olimpijski krugovi uz podsjećanje na uspehe naših sportista na prethodnim igrama. Posebno je zanimljivo što je u ovoj kampanji uključen pribor, školski pribor sa likovima olimpijaca i sa Srećkom, što je jedinstveno u ponudi i verujemo da je pravi način da motivišemo potrošače, a pre svega školarce, da kupuju ovaj pribor, da pomažu sportiste i da neguju prave vrednosti, jer to je ono što nam je u ovom trenutku zaista potrebno. Promocije se održavaju u Maxi prodavnicama širom Srbije. Ivan Lenđer je u Zrenjaninu pomogao kupcima da spakuju proizvode i poklanjao im sveske. Stvarno jedno lepo iskustvo pomagati sugrađanima i videti ljude koje poznaje, naravno, i malo im skrenuti pažnju na tu promociju koju je Maxi napravio za nas, olimpijce, i za ceo tim Srbije. Tako da, stvarno jedno lepo iskustvo. Ivana Maksimović-Anđušić i Zorana Arunović na isti način prijatno su iznenadile kupce na Novom Beogradu i na Banovom brdu. Rvač, Aleksandar Maksimović, družio se sa potrošačima na Banjici. Kompanija Delez Srbija i Maxi kao generalni sponsor Olimpijskog komiteta Srbije i na ovaj način pružaju podršku našim sportistima.